Misija kompanije Dunav Osiguranje je razvoj svesti o osiguranju kao primarnoj potrebi savremenog čoveka i društva. Osiguranje bi trebalo posmatrati kao sigurnu investiciju, a ne trošak, jer kada se taj osigurani slučaj desi, lepo imati jednu vrstu podrške. Nažalost, iako je svesto o osiguranju danas na visokom nivou, mnogi se osiguranja sete tek nakon nastupanja osiguranog slučaja, to jest štete. Koje sve vrste osiguranja se mogu dobiti u kompaniji Dunav? Koja osiguranja su najzastupljenije kao i rizici? Kakvo je interesovanje? Rekla nam je agent osiguravajuće kuće Biljana Jovanović. Dunav osiguranja ima široku lepezu proizvoda, preko 90 proizvoda svih vrsta osiguranja. Najzastupljeniji rizik u osiguranju jeste svakako požar. Inače, mogućnosti nastanka požara su veoma velike. Počeo vod instalacija u, na samom građevinskom objektu, ali i udara groma u osigurani objekat. Takve stvari se dešavaju, nažalost. Inače, osiguranjem se pruža osiguravajuća zaštita ne samo od požara i od groma, već i od oluja, od grada, udara sop sobstvenog motornog vozila u građevinski objekat od eksplozija, manifestacija i demonstracija i pada letelice. Inače, požar se zaključuje, odnosno polise osiguranja od požara zaključuju se kako u industriji, tako i van Znači, zaključuju ih i pravna lica, ali i fizička lica. Što se domaćinstva tiče, prvenstveno se zaključuje paket čuvar kuća koji obuhvata sve rizike koji su potrebni jednom domaćinstvu. Osigurani su kako građevinski objekti, tako i stvari u tom objektu, dodaje je naša sagovornica. Osigurani su od opasnosti požara pre svega, od izliva vode iz instalacija, od provalne krađe razbojništva, loma stakala i loma instalacija. Tu se podrazumevaju vodovodne, kanalizacione i elektroinstalacije koje se nalaze u sastavu građevinskog objekta. Naravno, postoji mnoga dodatna pokrića koja se mogu zaključiti. Tu su zemljotres, poplava i bujica, opšta odgovornost, rizici iznenađenja i osiguranje članova domaćinstva u služenju slučaju neskode. Ako uzmete u obzir da za nekih 300 dinara a, na mesečnom nivou možete osigurati jedno domaćinstvo od 50 kvadrata i sve stvari u tom domaćinstvu i možemo reći da možete mirno spavati, onda ja smatram da to u stvari nije neki veliki trošak. Što se tiče odziva kako fizičkih, tako i pravnih lice, interesovanje je veliko. Većina ljudi koja dođe u Dunavo osiguranje radi informisanost i redko koji izađe, a da ne zaključi neku od polisa. Tu su i brojni popusti za vlasnike penzionerskih kartica, boračkih legitimacija kao i brojne druge.